Pratite program radio televizije Stara Pazova, ja sam Slobodan Stanković, a ovo su vesti dana. Kosovski predsednik Hašim Tači najavio je spremnost da odmah raspiše nove izbore ukoliko nema saglasnosti oko drugog rešenja za izlazak iz institucionalne krize nastale ostavkom premijera Ramuša Haradinaja. Izgradnja ukupno 548 stanova za snage bezbednosti u Novom Sadu trebalo bi da počne naredne sedmice, budući da su sprovedene javne nabavke za izvođača radova i stručni nadzor i da je Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture izdalo građevinske dozvole za ove radove. Ministarka pravde u vladi Republike Srbije Nela Kuburović izjavila je danas da je njeno ministarstvo izradilo konačni radni tekst nove nacionalne strategije razvoja pravosuđa za period od 2019. do 2024. godine u skladu sa daljim procesom pristupanja Srbije Evropskoj uniji i jačanja pravne države, dostupnosti pravde i pravne sigurnosti, te ostvarivanja kvalitetnog i efikasne zaštite prava i slobode građana. Pokrajinska vlada je na današnjoj sednici kojom je predsedavao Igor Mirović usvojila izveštaj o izvršenju pokrajinske skupštinske odluke o budžetu AP Vojvodine za ovu godinu u periodu od 1. januara do 30. juna i informaciju o potrebi rebalansa budžeta autonomne pokrajine Vojvodine za ovu godinu. U dosadašnjoj realizaciji evidentirano je ostvarenje primanja iz izvora finansiranja koji nisu planirani i raspoređeni pokrajinskim budžetom za ovu godinu, kao i odstupanja u ostvarenju pojedinih prihoda i primanja u odnosu na aktuelni budžet projektovane vrednosti. Na dnevnom redu 43. sednice Skupštine opštine Stara Pazova, koja je sazvana za danas, bio je predlog odluke o usvajanju strategije održivog razvoja opštine od 2021. do 2031. godine, kao i predlog o usvajanju strategije upravljanja rizicima u radu opštinskih organa za dvogodišnji period, predlog programa kapitalnih investicija takođe u periodu od 2019. do 2021. godine. Lokalni odbornici usvojili su i dopunu plana generalne regulacije Krnješevaca, a kao dopuna dnevnog reda predloženo je razrešenje starog i imenovanje novog saziva nadzornog odbora javnog preduzeća Toplana, koje je usvojeno. Takođe bi dopunu dnevnog reda odbornici su razmotrili zapravo podnetu ostavku jednog od kolega. Sednica se održala u sali Bele zgrade u Staroj Pazovi. Nacrt odluke o izradi plana detaljne regulacije infrastrukturnog koridora 10 opštine Stara Pazova, koji su usvojili odbornici na sednici polovinom jula, trebalo bi uskoro da bude na javnom uvidu. Obilaznica oko Vojke, dugačka oko 15 km, treba da poveže dva autoputa i četiri industrijske zone u Staropazovačkoj opštini. Infrastrukturni koridor, koji treba da poveže državni put od Petlje Nova Pazova do Petlje Šimanovci, predstavljaće obilaznicu oko Vojke i najvažniji saobraćeni i infrastrukturni razvojni pravac opštine. Prvi korak ka realizaciji izrada plana. Izgradnja ove obilaznice povezaće autoput T75 i E70, omogućiti bolju pristupačnost radnim zonama i naseljima i povezivanje svih naselja i radnih zona u opštini. To će doprineti izmeštanju saobraćaja iz naselja. Koridor bi trebalo da bude u dužini od približno 15 km. Nacrt plana treba da bude uskoro na javnom uvidu, a zatim sledi izrada planske dokumentacije. Dani opštine Stara Pazova, koji se po drugi put obeležavaju za slavu Sveti Ilija, počeli su večeras nastupom grupe Van Gogh na gradskom trgu. 1. avgusta će svoj koncert održati pazovačke rock grupe, a u petak Sanja Ilić i Balkanika. U Staru Pazovu tokom dana opštine dolaze i gosti iz Poljske, Češke, Slovačke, Republike Srpske, Hrvatske, Slovenije i zvaničnici bratskih i prijateljskih opština sa Kosova i Metohije. Stara Pazova je prvi grad u Srbiji u kojem će biti održan Kraftwerk, festival zanatskog piva, a zahvaljujući turističkoj organizaciji opštine Stara Pazova, posetioci će moći da degustiraju najkvalitetnije i najraznovrsnija piva domaće zanatske proizvodnje sve do 4. avgusta. Zbog održavanja verske manifestacije i dana mesne zajednice Stara Pazova na snazi će biti izmene režima saobraćaja na delu državnog puta 2. reda broj 127 u Staroj Pazovi, deo ulice Svetosavski i ulica Muga Karadžića. Obustava saobraćaja na pomenutoj deonici biće od četvrtka 1. avgusta od 8 sati do subota 3. avgusta do 12 sati na zahtev mesne zajednice u Staroj Pazovi, a saobraćaj u tom periodu biće preusmeren na ulice Branka Radičevića i Jana Sikore uz odgovarajuću privremenu saobraćajnu signalizaciju. Na građane se apeluje da poštuju izmenjeni režim saobraćaja, a sve u cilju održavanja bezbednosti saobraćaja na najvišem nivou.
Izvršni odbor Fudbalskog saveza Srbije na današnjoj sednici održanoj u Sportskom centru Fudbalskog saveza Srbije u Staroj Pazovi imenovao je Vladimira Matijaševića za sportskog direktora Fudbalskog saveza Srbije. Odlukom Izvršnog odbora Fudbalskog saveza Srbije novi selektor mlade reprezentacije Srbije biće Nenad Milovanović, iskusni stručnjak koji odlično poznaje prilike u srpskom fudbalu jer je već godinama prisutan na elitnoj fudbalskoj sceni vodiča Orlića u novom ciklusu kvalifikacija za plasman na evropsko prvenstvo 2021. godine. Srbija se nalazi u grupi sa Rusijom, Poljskom, Bugarskom, Letonijom i Estonijom, a prvi meč Orlići igraju 6. septembra u Saransku protiv Rusije, 4 dana kasnije bit ćemo domaćini Letoniji u Novom Sadu. Posle jednog sata i 42 minuta Dušan Lajović izgubio je meč osmine finala nakon tri odigrana seta. Bolje od njega bio je Francus Jeremy Chardy. Iako je Lajović kao drugi nosilac na turniru poveo sa 6-3 u prvom setu, usledio je pad u igri i drugi set pripada 32-godišnjem Francuzu 6-4. Treći odlučujući set takođe je osvojio Chardy 6-3 i plasirao se u četvrtfinale turnira u austrijskom Kitzbühelu. Sutra nas očekuje pretežno sunčano i toplo uz lokalni razvoj oblačnosti, vetar slab i umeren, zapadni severozapadni, najniža temperatura od 16 do 21, najviša dnevna od 30 do 33 stepena. Informacijom o vremenu završavamo vesti, a vama hvala na pažnji i prijatno veče.